Jako je čudno i prosto neverovatno da sa takvom dozom strasti i potrebe da se kroz to preti u srpskom parlamentu neko se poziva na nove rezolucije Evropskog parlamenta. Dakle, ovo je nešto što zaista ja ne verujem da ovo zdanje pamti, da je ovo ikada iko radio, ali dobro, i to smo dočekali. Da, postoji poređenje sa ultimatumom iz 1914. godine zato što ste tražili da vlada i svi organi javne vlasti prihvate, znači citiram, prihvate i omoguće nesmetan rad istražne i ekspertske misije Evropske komisije i ad hoc misije Evropskog parlamenta, čiji je cilj istraga izbornih nepravilnosti na izborima 17.12.2023. i davanje preporuka kako da se izađe iz postojeće izborne i političke krize. Dakle, vi tražite da država Srbija ukine deo svog suvereniteta i da stranci vrše istrage u našoj zemlji. Ajde da uporedimo to sa istorijskom situacijom iz 1914. gde Austro-Ugarska traži da Srbija preduzme sudski postupak protiv saučesnika Sarajevskog atentata koji su na srpskoj teritoriji uz pomoć i uputstva austro-ugarskih organa. Austro-Ugarska je tražila manje od onoga što traži naša opozicija danas. Austro-Ugarska je tražila manje da se meša u stvari. Oni su hteli da daju uputstva i da daju pomoć. I mi smo rekli da su uputstva i pomoć udar na našu slobodu, suverenitet i nezavisnost. A oni traže da oni vrše istrage. Pa to je 10 puta gore, to je neuporedivo gore nego ono što je Austro-Ugarska tražila. I sad se pitaju zašto se to spominje, pa zato što to radite. Ali vam je malo to, nego nam pretite novim rezolucijama. Evo da upoznam građane, pošto građani prvo koliko to prate, koliko ne prate, ne znam, pa ću im saopštiti. Dakle, prvo, rezolucije Evropskog parlamenta apsolutno nisu obavezujuće. Ni za Evropsku komisiju, ni za zemlje članice Evropske unije. Znači, oni odlaze tamo, pljuju po svojoj državi, vuku za rukav evropske parlamentarce da bi doneli akt koji nije obavezujući ni za koga. To je čisto pljuvanje po Srbiji iz razonode. To nema apsolutno nikakvu drugu težinu. To niko živi neće da primeni. Ali hajde da pričamo o tome, gospodine predsedavajući, kakve su sve rezolucije donete u tom Evropskom parlamentu. Marta 2022. godine, rezolucija Evropskog parlamenta kojim je Srpska pravoslavna crkva optužena za raspirivanje napetosti na Balkanu i označena kao uzročnik ratova. To vam je rezolucija Evropskog parlamenta gde oni traže novu rezoluciju za Srbiju. 6. jula 2022. godine, rezolucija Evropskog parlamenta o Kosovu u kome se 5 članica Evropske unije pozivaju da priznaju samoproglašenu nezavisnost Kosova, a to se traži i od Srbije. Znate ko je lobirao za ovu rezoluciju? Pa isti oni koji su lobirali sad za njih, da se izglasa ova njihova rezolucija pljuvanja po Srbiji. Isti taj Šenak, isti taj Šider, isti ti ljudi, isti taj Rot, isti ljudi. Septembra 2022. godine, rezolucija Evropskog parlamenta u kojoj se traži da se obustave pristupni pregovori sa Evropskom unijom ako Srbija ne uvede sankcije Ruskoj federaciji. To je to što oni traže dalje. Na kraju krajeva oni su to i obećali u svom obraćanju tamo, a sa druge strane tražili neprekidanje pristupnih pregovora, ali prestanak finansiranja kroz IPA i IPARD fondove, dakle direktan atak na državu Srbiju i njene građane. To nema veze sa vlašću, to nema veze ni sa jednim pojedincem na vlasti, niko od nas ne planira da kupuje traktor preko IPARD-a, neki poljoprivrednik planira, oni kažu da se to ukine, da bi se time kaznila Srbija, ne, da bi kaznili narod koji nije glasao za njih. 17. januara 2023. godine, rezolucija Evropskog parlamenta kojim se poziva Evropska unija da prekine ponovo, da prekine pristupne pregovore sa Srbijom zbog saradnje sa predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. I to je rezolucija Evropskog parlamenta. Maja 2023. rezolucija Evropskog parlamenta o Kosovu u kojoj je ubačen amandman u kome se od vlasti u Srbiji traži detaljna istraga o stravičnom ubistvu u školi Vladislav Ribnikar. I to je ponovo na njihov zahtev išlo. Pazite, rezolucija o Kosovu, oni ubacuju ono što je njima u tom trenutku bitno, dakle, preko mrtvih ponovo. Oktobra 23. rezolucija Evropskog parlamenta koji se poziva Evropska unija da prekinu pregovore sa Srbijom i ukinu predpristupni fondovi zbog događaja u Banjskoj. Dakle, ovo su radili njihovi lobisti bez njih. A sada su oni svojim lobistima dali novu municiju da pišu nove rezolucije da opet udaraju po Srbiji. I sad nam prete, bit će novi.
E sad vam ja kažem, nađite i mačka u čiji rep ćete te rezolucije da okačite. Jer kao što ovo nismo ispunjavali, nećemo da prekinemo saradnju sa Miloradom Dodikom, nećemo da vršimo torturu nad Srbima zbog Banjske, nećemo da se odreknemo Kosova i Metohije, nećemo da napadamo Srpsku pravoslavnu crkvu, nećemo ništa da radimo sa tim vašim rezolucijama, pa nađite i novu i o tom istom mačku okačite u taj isti rep. Hvala.